I policijska uprava Zvornik organizovala je podjelu letaka Stop zavisnosti, put koji ne vodi nigdje, sa ciljem da se javnost upozna sa problemima zloupotrebe droge. Na području koje pokriva policijska uprava Zvornik u prvih 10 mjeseci ove godine evidentirano je 268 slučajeva zloupotrebe opojnih droga, što je za 97% više nego u istom periodu prošle godine. Ovo je, kažu iz policijske uprave Zvornik, rezultat pojačanih akcija koje sprovodi ova uprava. Kroz operativne akcije koje se sprovode tokom ovih 10 mjeseci, kao što su akcija Lord Horse Store 1 i 2, tako je tokom 10 mjeseci u ovih godini 2023. pronađeno i privremeno oduzeto oko 8 grama kokaina, 29 kilograma marihuane, oko 339 grama amfetamina, 24 komada medicinske droge, 24 komada LSD-a, oko 41 gram heroina. Danas su policijski službenici Zvorničke policijske uprave dijelili letke Stop zavisnosti, put koji ne vodi nigdje, sa ciljem da se javnost upozna sa problemima zloupotrebe droga. Građani podržavaju ovakve akcije. Naravno, kad bi se pojačale te neke mjere i kad bi se preduzelo, to je najgore što se može nekom desiti. Što veće je robija doživotna, što veća, što više, ali sve više i više narkomanije, nažalost, u cijelom svijetu. Iz policijske uprave Zvornik poručuju da će nastaviti sa akcijama sa ciljem sprečavanja i suzbijanja zloupotrebe opojnih droga.